trebala Jana da dolaze svih ovih večera žira. Da, jedan prvi trening za ekipu Max. Dakle, prvi četvrtfinalni meč u konkurenciji iznad 18 godina. Trenutno je 2-1 za ekipu Dum Dum. Igraju protiv ekipu. Za ekipu Dum Dum. Poena za ekipu Max, nerešeno je, 3-3. Pravo napadom, lopta za ekipu Max. Time out.